Pozdrav YouTuber, danas snimamo Minecraft Pocket Edition i danas ćemo snimati kako sakriti neku stvar i od neprijatelja. Stavit ćemo 3 bloka s jedne strane, s druge. Ovako ćemo malo pokriti. Evo, prije možete vi produživati koliko vi želite. Možete staviti više stvari. Kao što vidite, ono se manje mala je vidljivost. Ne vidi se tek. Evo, ako jedan, čekaj, Može se uzeti, ali ako je više, ne može. I to je bilo to današnji tutorial kako sakriti neku stvar u Minecraft Pocket Edition. Lajkujte, subscribeujte ako vam se sviđa. I doviđenja.